Dobroveče, poštovani gledalci, pratite novosti. Republika Srpska nije imala i nema plan za secesiju, već ima plan da brani svoju autonomiju, poručuje predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Dodik je napomenuo da pojedini taj put nazivaju secesijom, iako su poruke iz Srpske da ukoliko BiH ne može da funkcioniše, treba pristupiti mirnom razdruživanju. On je pojasnio kako Republika Srpska misli, ukoliko se BiH pokaže kao nemoguća zemlja, da jedino što je moguće jeste mirno razdruženje i da se pokuša živjeti kao dobre komšije. Šta je tu secesija? Po međunarodno pravnoj kvalifikaciji termin secesija je nasilno odvajanje teritorije bez volje drugih. Ja težim da mirno razdruživanje bude i volja drugih, rekao je Dodik za Glas Srpske, komentarišujući to što je proteklih dana na meti kritika zbog izjave da secesija nije politika Republike Srpske, a dovedena u vezu sa posjetom direktora CIA. Ponovio je da je mirno razdruživanje najbolja opcija. Dodik istakao da je u BiH sve podijeljeno i da je nemoguće, bez obzira na sve medijske i druge spinove, pokušaje i ubjeđivanja, napraviti bilo što jedinstveno. Nije moguće napraviti to jedinstveno, tako da ta entitetska granica koja je postavljena je definitivna granica, samo će jednog dana biti službeno proglašena, rekao je Dodik. Vlada Republike Srpske je na današnjoj sjednici na predlog Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite usvojila plan stambenog zbrinjavanja za 2024. godinu, kojim se predviđa stambeno zbrinjavanje za 688 korisnika u 24 opštine grada Republike Srpske, a koje su zaključno sa danom 29. avgusta dostavile konačne liste za stambeno zbrinjavanje dodjelom nepovratnih novčanih sredstava. Stambeno zbrinjavanje vršit će se dodjelom nepovratnih novčanih sredstava koja su obezbeđena u budžetu ovog ministarstva u iznosu od 1.057.842,28 km, kao i sredstvima koja će obezbediti Ministarstvo rade, boračko-invalidske zaštite i Ministarstvo financija u iznosu od 4.085.969,12 km, a sve u skladu sa zaključkom Vlade Republike Srpske usvojenom na 83. sjednici održanoj 29. augusta, saopšteno iz Vlade Srpske. Dakle, za realizaciju korisnika koji se na dan 29. august 2024. godine nalaze na konačnim listama za stambeno zbrinjavanje, dodjelom nepovratnih novčanih sredstava, potreban je obezbiđen iznos od 5.143.811,40 km. Realizacijom dodjele nepovratnih novčanih sredstava po navedenom konačnim listama, postupak stambenog zbrinjavanja dodjelom nepovratnih novčanih sredstava će biti završen u 81,3% lokalnih zajednica. Napominjemo da je u prethodnom periodu, u skladu sa planom zbrinjavanja za 2023. godinu, realizovano stambeno zbrinjavanje dodjelom nepovratnih novčanih sredstava u 17 opština za 82 korisnika u ukupnom iznosu od 489.085,43 km, navodi se u saopštenju. Izborna kampanja za ovogodišnje lokalne izbore 6. oktobra počinje sutra i trajaće do 5. oktobra u 7 časova ujutro, kada će početi izborna tišina, saopštila je predsjednik Centralne izborne komisije BiH Irena Hadži Abdić. U toku 30 dana koliko traje izborna kampanja, politički subjekti na zakonom utvrđen način upoznaju birače i javnost o svojim programima i kandidatima za lokalne izbore, naglasila je Hadži Abdićeva. Svi politički subjekti kampanju mogu provoditi na cijeloj teritoriji BiH, nadležni organi su dužni obezbijediti slobodu njihovog i kretanja njihovih birača i pristalica, kao i ravnopravan tretman u njihovim zahtjevima da javna mjesta koriste u svrhu kampanje. Politički subjekti imaju pravo voditi izbornu kampanju u mirnom okruženju, organizovati i održavati javne skupove, slobodno iznositi svoje stavove kako bi stekli podršku birača, štampati, dijeliti plakate i postere te druge materijale u vezi sa izbornom kampanjom, dodala je Hadži Abdićeva. Prema njenim riječima, politički subjekti su dužni obezbijediti ravnopravnu promociju kandidata oba pola u izbornoj kampanji. U kampanji je zabranjeno uklanjati, prekrivati, oštećivati ili mijenjati štampane oglase, postere i druge materijale, a zabranjeno je isticanje, štampanje, rasturanje izbornih materijala u kojima se žene i muškarci predstavljaju na stereotipan ili ponižavajući način. Izborni materijali, navela je Hadži Abdićeva, ne mogu se postavljati unutar ili na zgradama u kojima su smješteni organi vlasti, javnim preduzećima i ustanovama, mjesnim zajednicama, vjerskim objektima, na javnim putevima i javnim površinama, osim na mjestima predviđenim za javno oglašavanje. Politički subjekti su dužni sve materijale korištene u svrhu izborne kampanje ukloniti 15 dana nakon izbora, podsjetila je Hadži Abdićeva. Također, navela je, zabranjeno je prijetiti pristalicama drugih političkih subjekata, sprečavati novinare u obavljanju posla,
obećavati novčanu nagradu ili drugu materijalnu korist u svrhu dobijenja podrške birača, posticati na glasanje lica koja nemaju pravo glasa, posticati lica da glasaju više puta u ime drugog lica. Posebno je naglasila da nije dozvoljeno zloupotrebljavati djecu u političke svrhe. Zabrana govora mržnje odnosi se na cijeli izborni period, ne samo na period izborne kampanje, rekla je Hadžiabdićeva, precizirajući da se radi o govoru koji postiče mržnju, diskriminaciju, izaziva strah ili neprijateljstvo. Ona je dodala da je objavljivanje takvih sadržaja u bilo kom vidu strogo zabranjeno, kao i da je političkim subjektima zabranjeno iznošenje lažne informacije koje mogu ugroziti izborni proces i dezinformisati birače. Predsjednik CIK-a navela je da su za kršenje izbornih pravila predviđene kazne do 30.000 maraka. Na sinoć održanoj sjednici u Kozarskoj Dubici članovi predsjedništva Narodne partije Srpske iskazali su punu podršku predsjedniku stranke Darku Bajncu i kandidatima stranke na lokalnim izborima, te konstatovali da NPS jedinstveno i spremno ulazi u predizborni period. Prilog Milene Radmanović. Narodna partija Srpske na predstojeće lokalne izbore samostalno izlazi sa 41 listom i jednom koalicijanom u Nevesinju, te sa tri kandidata za načelnike u opštinama Kozarska Dubica, Šeković i Krupa na Uni, kazao je Darko Banjac, predsjednik NPS-a, nakon sjednice predsjedništva stranke koja je sinoć održana u Kozarskoj Dubici. Svi znamo da kampanja počinje 6. septembra i iz toga razloga je ovdje u Kozarskoj Dubici održano predsjedništvo Narodne partije Srpske, znači republički nivo. Prije svega da želim da se zahvalim svim ljudima iz predsjedništva koji su došli ovdje u Kozarskoj Dubici. Mi ćemo kao i uvijek biti dobri domaćini, a kada mi odemo kod njih nadam se da će i oni biti dobri domaćini. Drago mi je što je atmosfera jako dobra, vidim da su svi veseli, znači da idemo ka ostvarivanju svojih ciljeva. Moramo znati da Narodna partija Srpske ima 42 liste u 42 opštine, od toga 41 idemo samostalno u 41 lokalnoj zajednici gradu, a u jednoj imamo koalicionu listu i to je u Nevesinju. Ono što ja mogu da kažem, mi očekujemo preko 65 odbornika u čitavoj Republici Srpskoj i očekujemo da ostvarimo određene svoje ciljeve koji su zacrtani. Svi ciljevi koji su zacrtani po ome, kako je danas rečeno, bit će ostvareni. Mi u nekom narednom periodu, da budem iskren, ćemo već vidjeti u kom pravcu će ići kampanja. Ja mogu da kažem da Narodna partija Srpske će voditi fair i korektnu kampanju, ali da budem iskren, znaćemo odgovoriti na sva pitanja ili sve, ajmo reći, udare koji budu išli prema našim opštinskim odborima, ali nadam se da toga neće biti, jer ja mislim da je narodu više dosadilo svađa nas političara, više da treba da pričamo onome šta smo uradili i šta ćemo u budućnosti da uradimo. Ja se prije svega zahvaljujem i ogromnoj podršci predsjedništva, svih predsjednika opštinskih odbora, potpredsjednika Narodne partije Srpske, koji oni daju pogotovo našim težnjama i ostvarivanju ciljeva ovdje u Kozarskoj Dubici. Moram na ovaj način da pričam zbog CIK-a, očigledno da trebamo da sačekamo taj šesti, ali evo, mi izlazimo sa 41 listom samostalno i sa tri kandidata za načelnika. Svi znamo da imamo kandidate za načelnika u Kozarskoj Dubici ovdje, u Šekovićima i u Krupi na Uni. Mislim da i u tom pravcu, ne mislim, nek sam siguran, ćemo ostvariti sve svoje zacrtane ciljeve, tako da poslije izbora sam ubijeđen da Narodna partija Srpske, što se tiče ciljeva koje je postigla u broju glasova, će to ostvariti, da će to biti preko 30.000. Očekuje nas mnogo posla, ali evo, mi radimo mnogo. Prije smo počeli raditi, razgovarati s građanima da vidimo koje su to njihove potrebe, zato što veliki počinju raditi samo 30 dana, a mali moraju da rade sve vrijeme i kada nije izborna godina i kada jeste, ali mislim da upravo to što smo do sada radili će značiti i u budućnosti neko poverenje građana prema Narodnoj partiji Srpske. Siguran sam da ćemo ostvariti ciljeve koje smo zacrtali prije kampanje, kazao je generalni sekretar Narodne partije Srpske Diko Cetinović i istakao da predsjednik NPS-a Darko Banjac ima punu podršku članova i osnivača ove partije. Sama činjenica da smo danas ovdje u Kozarskoj Dubici, da se ovdje održava predsjedništvo Narodne partije Srpske, je dokaz našeg jedinstva, naše sloge
i želim da poručim da svi mi širom Republike Srpske, svi mi koji smo članovi, osnivači Narodne partije Srpske, dajemo punu podršku našem predsjedniku, gospodinu Bajncu, čovjeku koji je u težim vremenima stao na čelo. Zajedno smo stvarali Narodnu partiju Republike Srpske i još jednom želim da poručim da svi mi zajedno dajemo podršku našem predsjedniku i svim ljudima ovdje u Kozarskoj Dubici i ja sam siguran da ćemo stvariti sve ciljeve koje smo zacrtali prije početka same kampanje. Narodna partija Srpske će voditi fair i korektnu kampanju, istaknuto je na sjednici predsjedništva partije održanoj sinoć u Kozarskoj Dubici. Ministarstvo za naučno-tehnološki razvoj i visoko obrazovanje Republike Srpske objavilo je konkurs za sufinansiranje naučnih publikacija i konkurs za sufinansiranje naučnih skupova u 2024. godini ukupne vrijednosti 180.000 maraka. Prema riječima pomoćnika ministra za naučno-tehnološki razvoj Zorana Bilajca, za sufinansiranje naučnih monografija, naučnih časopisa i zbornika predviđeno je 100.000 maraka. On je istakao da se na konkurs mogu prijaviti naučno-istraživačke organizacije i naučna udruženja upisana u registar naučno-istraživačkih organizacija i udruženja koji se vodi pri ministarstvu pod uslovima propisanim pravilnikom o publikovanju naučnih publikacija. Ministarstvo će putem konkursa financijski podržati održavanje naučnih skupova u Republici Srpskoj pod uslovom da su naučni skupovi završili proceduru kvalifikacije i kategorizacije koju sprovodi ministarstvo, kao i to da su organizatori skupova upisani u registar naučno-istraživačkih organizacija i udruženja koji se vodi u ministarstvu. Ministarstvo će za ove namjene izdvojiti 80.000 maraka, naglasio je Bilajac, rok za prijavu na oba konkursa je 30. septembar. U Republici Srpskoj danas je počela isplata za avgust dodatka na djecu za koju je obezbeđeno 2.618.621 marka, saopšteno je iz Javnog fonda za dječju zaštitu. Isplatom je obuhvaćeno 17.580 djece, odnosno 10.315 roditelja koji su korisnici prava za prvo, drugo, treće i četvrto dijete, kao i za djecu vulnerabilnih kategorija. U toku je isplata i materinskog dodatka za 3.809 porodilja. Za ovu isplatu izdvojeno je 1.544.656 maraka. Počinje isplata i prava na pronatalitetnu naknadu koju je ostvarila 131 porodilja za 92 treće rođene i 39 četvero rođene djece, a za isplatu je obezbeđeno 72.750 maraka. Za isplatu prava na pomoć za opremu novorođenčeta izdvojeno je 310.000 maraka za 613 porodilja, odnosno 620 novorođenčadi. Isplatom za avgust za pravo za naknadu roditelju njegovatelju ili njegovatelju izdvojeno je 333.946 maraka. Na području Policijske uprave Prijedor u okviru planskih aktivnosti tokom turističke sezone u periodu od 15. jula do kraja mjeseca avgusta provodila se pojačana kontrola učesnika u saobraćaju sa akcentom na kontrolu motocikala, lakih motocikala, četverocikala, mopeda i bicikala. Tokom trajanja pojačane kontrole kontrolisano je ukupno 1025 vozača motocikala, lakih motocikala, četverocikala, mopeda i bicikala, a zbog počinjenih prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja ukupno su sankcionisana 484 učesnika iz ove kategorije vozila. Najveći broj prekršaja odnosi se na nenošenje zaštitne kacige, ukupno 351. 17 vozača sankcionisano je zbog upravljanja motociklom ili lakim motociklom bez položene kategorije A i podkategorije A1. 12 vozača zbog upravljanja neregistrovanim motociklom ili mopedom i 16 učesnika iz kategorije motocikala, lakih motocikala, četvorocikala, mopeda i bicikala zbog upravljanja pod dejstvom alkohola. Zbog nenošenja svjetlo odbojnog prsluka ili retroreflektujuće opreme u uslovima smanjene vidljivosti i noću sankcionisano je 15 biciklista. U navedenom periodu pojačane kontrole policijski službenici Policijske uprave Prijedor evidentirali su 525 prekršaja koji nisu bili akcenat kontrole. Policijska uprava Prijedor podsjeća da je u toku akcija Zaštitimo djecu u saobraćaju koja se sprovodi do kraja septembra mjeseca sa ciljem stvaranja povoljnih uslova za učešće djece školskog uzrasta u saobraćaju. Također podsjećamo sve učesnike u saobraćaju da se do kraja mjeseca sprovodi javna kampanja Nijedan više, kojom se građani upozoravaju na značaj poštovanja saobraćajnih propisa i apeluje na sve učesnike u saobraćaju na odgovorno ponašanje.
U okviru obilježavanja septembarskih dana odbrane opštine Kozarska Dubica u subotu 7. septembra održat će se memorialni turnir u malom fudbalu Zoran Bulić-Đoki. Ovaj tradicionalni 24. po redu turnir biće odigran na sportskom centru Bijelajci sa početkom u 12 časova. Kotizacija za učešće se plaća 50 maraka, a ekipe se prijavljuju putem telefona broj 065858951 ili na dan odigravanja turnira do 11:30. Učesnike očekuje bogat nagradni fond uz posebne nagrade, pehare i diplome dobit će prvoplasirane ekipe, a nagrađeni će biti najbolji igrač, strilac i golman turnira. U Republiku Srpskoj Federaciju BiH danas stiže dugo očekivano osvježenje. U noći na petak na zapadu i jugu očekuje se oblačenje sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom, a ponegdje su moguće i nepogode uz jače pljuskove i jake udare vjetra. Vjetar slab do umjeren, u zoni padavina pojačan i jak južni smjerova. U subotu se očekuje uglavnom pretežno sunčano vrijeme, ujutro lokalno po kotlinama i uz riječne tokove moguća magla ili niska oblačnost. Tokom dana uz dnevni razvoj oblačnosti rijetko može biti malo prolazno kiše. Nakon većinom sunčanog jutra i prijepodneva, kasnije u nastavku dana postepen porast oblačnosti sa zapada na obočenje će od večernjih sati nedelje, a glavninom tokom ponedeljka donijeti kišu i pljuskove sa grmljavinom. Slijedi pregled servisnih informacija. Pripadnici policije intervenisali su juče u 14:40 u Draksiniću gdje se dogodila saobraćajna nezgoda. U sudaru dva putnička motorna vozila nije bilo povrijeđenih lica. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi doma zdravlja pomoć je zatražilo 22 lica. Temperatura vazduha danas je iznosila 31 stepen Celzijusa, relativna vlažnost vazduha 37%. Toliko za večeras, poštovani gledalci, hvala za pažnju.